Psihološka podrška je besplatan servis namenjen svima koji na bilo koji način trpe i osjećaju psihološku traumu usled posljedica saobraćajne nezgode. To može biti svako ko je izgubio dragu osobu u saobraćaju ili je ostao sa trajnim invaliditetom, kaže zamjenik direktora Agencije za bezbednost saobraćaja Milan Ilić. Na besplatan broj 0800 085 087 građani mogu ovim pozivom da dobiju osnovne informacije u vezi sa tim koja vrsta pomoći im je potrebna. Pomoć je širokog spektra, može biti trenutni savjet, ali isto tako ozbiljnija psihološka terapija. Ilić za Tanjug navodi da je poziv besplatan, a da će se u zavisnosti od vrste psihološkog problema pristupiti pripremi adekvatnog psihološkog tretmana. Projekat je pokrenula Agencija za bezbednost saobraćaja u saradnji sa Udruženjem roditelja koji su izgubili dete u saobraćaju i Ministarstvom unutrašnjih poslova, a realizator projekta je Udruženje psihologa. Agencija za bezbednost saobraćaja u prethodnom periodu u saradnji sa društvom psihologa već obučila znatan broj, više desetina, mislim da je oko 30-40 psihologa. Ovim novim projektom predviđeno je da se nova grupa psihologa i stručnih lica obuči i za rad na telefonskoj centrali, ali isto tako i za sprovođenje terapije. Moramo napomenuti da je ovaj pristup zasnovan na naučnim metodama poznatim u svetu, da sprovode izuzetno dobri stručnjaci, da je već u prethodnom periodu napravljen jedan priručnik koji je ujedno i vodič za ovakve vrste pomoći i razgovora sa građanima. Dakle, postoji jedan precizan protokol na koji način se tretira ova osjetljiva kategorija i osjetljiva tema. Podsjetimo, svakog dana u proseku desi se stotinak saobraćajnih nezgoda na našim putevima, u kojima bude oko 50 povrijeđenih lica, od kojih je 20 sa teškim telesnim povredama. Izgube se dva života dnevno. U odnosu na isti period prošle godine, oko 70 lica je manje poginulo u saobraćaju i oko 2400 lica manje povrijeđeno. Na pragu smo da se ostvari istorijski minimum stradanja u saobraćaju na putevima u Republici Srbiji, rekao je Ilić.